Ključni zahtjev koji je danas poslan iz Tuzle je ugradnja uređaja za odsumporavanje u termoelektrani Tuzla. Tražimo da vlada federacije vrati akumuliranu dobit koju je preuzela sad u budžet od elektroprivrede i odredi da namjena te akumulirane dobiti ne budu ceste jer su dobili pare od povećanja akciza na gorivo za ceste, nego da bude uređaj za odsumporavanje u Tuzli. Prvo u Tuzli, pa tek onda u Kaknju, jer postoje neke priče da je, vidjeli smo na televiziji, da se kao sprema taj uređaj za Kakanj. U Tuzli, jer se ovdje spali više uglja i u atmosferu proizvede više sumpor dioksida, jer je ovdje više ugroženi ljudi. Čuli smo i neke brojčane podatke o tome ko su ti zagađivači, za koje svi znamo, ali koji su to brojevi, koje su to cifre, moram reći da sam malo, mislim da me neko pitao o čemu se tu radi, koliko je to stepen zagađenja, ne bi ni približno mogao ni da pretpostavim da je to toliko. Opozicija u gradskom vijeću, na čiju inicijativu je i održana tematska rasprava o aerozagađenju u Tuzli, podržava inicijativu za poduzimanje koraka neophodnih za konačno rješavanje problema aerozagađenja u Tuzli. I ovog puta naglasili su zahtjev da se poveća obim toplifikacije i energetske efikasnosti u Tuzli. Mi od ove administracije kao vijećnici tražimo samo da uradi ono što je ona u mogućnosti. Mi ne smatramo da je gradonačelnik kriv za zagađenje, aerozagađenje iznad Tuzle. Naravno i termoelektrana je najveći zagađivač, vjerovatno. Mi samo tražimo da ova administracija uradi ono što je u njenoj moći. Dakle, širenje mreže toplifikacije, namjensko trošenje sredstava, projekte energetske efikasnosti. Moram vas napomenuti da je Klub vijećnika Saveza za bolju budućnost prvim svojim amandmanom tražio da ovo sad što gradonačelnik predlaže, da 5 miliona i 300 hiljada konvertibilnih maraka ide u toplifikaciju grada. Znači, to je naš amandman i raduje nas, evo, i zahvaljujem se gradonačelniku što je podržao taj naš amandman. U termoelektrani Tuzla stava su da zajedničkim naporima problem može biti riješen. Da ćemo sigurno obaveze koje smo preuzeli iz nacionalnog plana za redukciju emisije riješiti, ali šta tražimo? Tražimo da svi budu na fonu, odnosno da svi budu učesnici kako riješiti, a ne kako riješiti. Svi moraju biti u tom smislu na istom zadatku. I nevladin sektor, i termoelektrana Tuzla, i gradska administracija, i naravno svi oni koji će učestvovati u realizaciji projekta na način da ispoštuju se procedure. Inicijativa će biti upućena zastupnicima u federalnom parlamentu te predstavnicima vlade Federacije Bosne i Hercegovine i elektroprivrede Bosne i Hercegovine.